Da li će ljudi što su umrli kao nemuslimani biti u vatri? Čitao sam da ima ljudi što su umrli u nevjerstvu, a da će njih Allah iskušati na sudnjem danu. Ima jedna skupina ljudi koji zovu Ehlul Fetra. To su ljudi do kojih nije... I odrasle i djeca. Ima jedna skupina ljudi do kojih nije došla poslanica. Neki učenjaci kažu da je to vrijeme između Isale i Salam i poslanika sa osrame. Nisu imali, znači, pravu poslanicu, Božju riječ, originalnu, i da je to Ehlul Fetra. Znači, Ehlul Fetra su ljudi koji nisu bili upozoreni. A uzvišeni Allah kaže وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبَعَثَ رَسُولًا. A mi nismo nikoga kaznili dok mu nismo poslanika poslali. Pa je samo ta skupina izuzeta. Znači, živio čovjek negdje na ledini, nije nikada čuo za islam, ili je živio u vremenu kada nije bilo poslanice, nije bilo ni knjige, nije bilo ni poslanika, pa nije čuo. A ovako ne. Poslanik, sal se kaže, od Isu, koga bilježi imam muslim. Kaže, neće za mene čuti ni jedan židovi, ni jedan kršćanin. I ne povjeruje u ono čime sam ja došao, kaže, da neće biti stanovnik u vatri. Pa se ovdje kaže, od Isu samo čuje. Kaže, bio je Muhammed poslanik, završeno. Čuo si. Bio zdužan šta da tražiš. Da ti je neko rekao, ima metoda, za 8 dana možeš postati milioner. Kaže, reci mi, gdje mogu to saznati? Kaže, gore na sjeveru, kod ove braće što su nam došle iz daleka, skroz, ali kaže, moraš ići Štokholma puzajući do gore. Ako otpuzaš, kaže, ženo, pripremaj mi sutra ovaj torbu, ranac, i ja puzam da ja naučim kako da budem milioner. Tako. On bi išao da sazna lijek da je bolestan preko dunjaluka, ali kad treba da sazna ko je Muhammed, sallallahu ala rasulillah, neće. Kaže, dok čuje za mene i ne povjeruje, bit će u vatri. A ako povjeruje, bit će tvoj brat u džennetu. To ti je to. Ehlul Fetra su nešto drugo. Čovjek nikad, kaže, ima islam. Allah poslao poslanike, kaže, molim, šta je islam? Prvi put čujem riječ islam. Poslanici, kaže, nikad čuo. Od Allaha objava, kaže, nikad čuo. Šta Allah? Ne znam ništa. Nije došlo ništa do njega. Je tako? To su, znači, Ehlul Fetra, znači, ljudi koji su živjeli, a ne znaju, znači, ništa o gospodaru Azzawajal, niti o znači, onome što je objavio. Oni će biti iskušani na sudnjem danu. Njima će biti rečeno, uđite u vatru. Pa ako uđu u vatru, znači će biti oprošteno, nego će biti na ispit stavljeni. I to je jedina iznimka kada na sudnjem danu možeš učiniti dobro djelo. Na sudnjem danu nema činjenja dobrih djela. Smrću se prekidaju dobra djela. Smrću se prekidaju šta? Dobra djela. Ali u tom slučaju moći šta? Čovjek uradi dobro djelo, a to je da se pokori Allahu i da uđe u vatru, a kako uđe u vatru, ona će mu biti džennet. A ako ne bude ti ući u nju, onda će biti strmoglavljen u nju. I bit će iskušan. I to je najispravnije mišljenje po pitanju Ehlul Fetra. A što se tiče, znači, ljudi koji su čuli i tako dalje, on ne ulaze nikako. Da ne kaže, i današnji kršćani su Ehlul Fetra. Ne mogu biti Ehlul Fetra nikako. Čuješ da svim je o islamu se priča, o islamu se govori i kažeš ja nisam ništa čuo i znao. Boga mi jesi čuo i znao. Samo što je tvoj bio izbor da se ne pokoriš.